Kada je u pitanju uopšte percepcija kvaliteta zdravstvene zaštite i odnosa ljekara i medicinskog osoblja prema pacijentima, tu se kao najveći problem, naravno, imamo problem dugog čekanja, posebno na određene preglede, i ovdje, iako su uloženi određeni napori u okviru zdravstvene zaštite, nije došlo do adekvatnog pada u percepciji dugog čekanja na pregled, i vidjet ćete da građani posebno ističu da su neki specijalistički pregledi imaju duge liste čekanja i da to jeste jedan od ključnih prepreka za punu dostupnost zdravstvene zaštite i puni kvalitet zdravstvene zaštite u Crnoj Gori. Interesantno je, iako građani kažu da nisu dovoljno upoznati sa pravima koje imaju kao pacijenti, da većina njih prepoznaje da imaju prava na žalbe i prigovor, što je i dobar razlog da se upravo pokrene novi program koji CEMI sada pokreće sa besplatnom pravnom pomoći za pacijente koji smatraju da su im prava ugrožena u okviru zdravstvene zaštite, ali i s druge strane, kada se pogleda da građani nedovoljno znaju o svojim pravima pacijenata koje imaju kao pacijenti, da s druge strane ne znaju kome bi se obratili ukoliko su njihova prava ugrožena, onda i sama mogućnost žalbe ili prigovora koja se prepoznaje kao mogućnost, pitanja je da li građani zaista znaju na koji način može da bude adresirana u okviru zdravstvene zaštite. Veoma pozitivne ocjene kada su u pitanju ljekari dati su za nekoliko postavljenih pitanja, a prije svega za pitanje da li su ljekari kompetentni, korektni i ljubazni prema pacijentima. Tu je iskazana najveća saglasnost u odnosu na ponuđena pitanja. Takođe, građani smatraju da su ljekari kompetentni i obučeni i da jednostavnim jezikom objašnjavaju njihovo zdravstveno stanje, u smislu da su u tom dijelu prilično dostupni. Prepoznaje se i kroz istraživanje da je moguće potrebno i dalje unapređivati sistem prevencije kroz kontakte sa ljekarima i zdravstvenim ustanovama, i posebno kada uzmemo u obzir da je veoma nizak procenat mladih koji imaju kontakt sa ljekarima u toku jedne godine, prepoznaje se možda i prostor da se dalje promovišu i preventivne usluge koje crnogorski zdravstveni sistem nudi, prije svega kroz populaciona savjetovališta. I naravno druge preventivne mogućnosti koje se pružaju u sistemu. Građani smatraju da ljekarsko osoblje čuva poverljive informacije o zdravstvenom stanju pacijenata u iznosu od 43,3%. Veliki broj njih ne može da procijeni, ne može da da stav o ovom pitanju, tako da od onih koji imaju stav, velika većina zapravo smatra da ljekari i zdravstveni sistem čuvaju privatnost, ali imamo i 8,7% oni koji smatraju da to nije slučaj, što jeste manji procenat u odnosu na 2013. godinu. Postavili smo i interesantno pitanje da li se dešava da u prostoru u kome ljekar pregleda pacijenta ulaze nepoznate osobe, i takav stav ili takvo iskustvo ima 33,5% ispitanika, dakle takvu percepciju tačno ima 33,5% ispitanika, što je podatak koji odgovara i podatku iz 2013. godine. Važno je da većina građana prepoznaje i da zdravstvenu uslugu može da dobije kad god im je potrebna. I ovo takođe je izuzetno pozitivno, da svega 7% ispitanika sumnja u kompetenciju i obučenost ljekara u Crnoj Gori.